novoj vladi 17 ministara, od toga 5 ili 7 van stranačkih ličnosti i jedini siguran partner Savez vojvođanskih Mađara, odlučeno na predsjedništvu naprednjaka. Bivšem gradskom menadžeru Aleksandru Bijeliću određeno policijsko zadržavanje zbog malverzacija prilikom rekonstrukcije bulevara. Kraljica Marija Karađorđević rehabilitovana odlukom Višeg suda u Beogradu. Dobro večer, gledajte Telefakt. Predsjedništvo Srpske napredne stranke odlučilo je da uđe u koaliciju sa Savezom vojvođanskih Mađara i dalo lideru stranke Aleksandru Vučiću i njegovim saradnicima odrešene ruke da nastave razgovore sa predstavnicima drugih stranaka, a sve kako bi vlada bila izabrana do 27. aprila. Ovo je danas, nakon sednice predsjedništva stranke, izjavio njen lider, zapitavši se odakle u medijima spekulacije o odlaganju rokova za formiranje vlade. Savez vojvođanskih Mađara neće imati u vladi ministarsko mesto, ali je verovatno da će u vladi biti predsednik SPS-a Ivica Dačić, rekao je lider Srpske napredne stranke. Ipak, konačnu odluku o izgledu nove vlade doneće glavni odbor SNS 25. aprila. I ova vlada će biti najmanja, danas smo razgovarali o resorima. Vlada neće imati više od 17 članova. Dakle, rekli smo 19, što je bilo najmanje, 17 i ubedljivo najmanje od uspostavljanja više stranačija u Srbiji. Dakle, Srbija će imati malu, modernu i efikasnu vladu. Uz najavu da će lider SPS-a verovatno biti u vladi, Vučić je napomenuo da kada je reč o predsedniku Nove demokratske stranke Borisu Tadiću, on nikoga neće da tera da uđe u vladu, budući da je sam Tadić odlučio da ne može u vladu u kojoj je Dačić. U vladi će, kako je rekao, biti 5 ili 7 van stranačkih ličnosti, a on očekuje i da će u njoj biti i Kori Udovički, mada nije precizirao u kom resoru. Također, SNS će prihvatiti da neko od opozicionih poslanika bude predsednik Skupštine Srbije u prvoj godini, ukoliko se postigne dogovor da bude rotacije predsednika parlamenta na godinu dana. Premijer Ivica Dačić izjavio je da bi Bogoljubu Kariću trebalo omogućiti da dođe u Srbiju i iznese svoju odbranu. Dobro je što je došao Šarić i Sloba Radulović i da se stavlja tačka na sve te procese. I Kariću treba omogućiti da dođe i iznese svoju odbranu. Treba smanjiti broj ljudi koji su van zemlje i stavljati tačku na te procese, poručio je Dačić. Izvođenjem dokaza tužilaštva za organizovani kriminal u specijalnom sudu nastavljeno je suđenje Darku Šariću i pripadnicima njegove grupe. Advokat Velislav Milisavljević, branilac Rodoljuba Radulovića, poznatog kao Miša Banana, tražio je na početku današnjeg suđenja da se iz spisa predmeta izdvoji poruka nađena u Radulovićevom telefonu iz 2007. godine, jer on nije optužen za taj period, kao i zato što, kako tvrdi advokat, poruka nema veze sa drogom. Milisavljević je insistirao da se zbog javnosti ukaže da se poruka koju je Raduloviću poslao menadžer crnogorskog preduzeća Sija Mont za kupoprodaju brodova Vladislav Lado Vuković samo jedna od 75 poruka koje su od njega stigle na Radulovićev telefon, kao i jedna od ukupno 351 poruke u telefonu. Radilo se o poslu sa prometom đubriva, a ne o drogi, tvrdi Radulovićev branilac. Sporna poruka glasi: 60 dolara po toni, pod uslovom da ukrcamo 6400 metričkih tona, je minimum da pokrijem put do Brazila. Tužilaštvo pak tvrdi da je poruke slao optuženi Draško Vuković, sada svedok saradnik u tom procesu. Branilac Radoslav Baćević kaže da Darko Šarić još neće iznositi odbranu povodom optužbi za krijumčarenje 5,7 tona kokaina iz Latinske Amerike u Evropu, odnosno dok sud ne odluči o njegovom zahtevu za izuzimanje nezakonito pribavljenih dokaza. Policijska uprava Beograd donela je rešenje o zadržavanju 9 osoba, među kojima je bivši gradski menadžer Aleksandar Bijelić, zbog sumnje da su umešane u malverzacije prilikom rekonstrukcije bulevara Kralja Aleksandra. Policija je došla do saznanja da je firma Balkan Gradnja favorizovana na tenderu za rekonstrukciju bulevara, jer su firme koje su bile daleko povoljnije odstranjene iz procesa javne nabavke. Povodom objašnjenja bivšeg gradonačelnika Dragana Đilasa o načinu na koji je realizovana tenderska procedura,
Direktor policije Milorad Veljović je rekao da policija i tužiloštvo rade isključivo rukovodeći se dokazivošću kršenja zakona. Znači, mi se ovdje nismo bazirali na izjave bilo kog drugog, nego isključivo smo se bazirali na slovo zakona. I obzirom na tužilačku istragu, sve ovo što je policija radila, radila je u saradnji sa tužilaštvom. Ovo je stav tužilaštva i policije. Jednostavno, mi moramo raditi na osnovu činjenica, a ne na osnovu rekla kazala. Situacija na istoku Ukrajine je sve napetija. Vršilac dužnosti predsjednika Ukrajine Aleksandar Turčinov potpisao je ukaz o početku specijalne operacije na istoku zemlje nakon što je jutros istekao ultimatum proruskim demonstrantima koji i dalje drže vladine zgrade u desetak gradova na istoku. Povodom stava Zapada koji poziva Rusiju da prestane da se meša u ukrajinsku krizu, ruski šef diplomatije Sergej Lavrov ocenjuje da je licemerje prešlo sve granice. Sećamo se da je nasilje na trgu Majdan, koje se završilo desetinama mrtvih, okvalifikovano kao demokratija. Sada se povodom mirnih demonstracija govori o terorizmu, istakao je Lavrov i upozorio na opasnost upotrebe sile nad proruskim demonstrantima na istoku Ukrajine. Na sednici Saveta bezbednosti ruski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Vitalij Čurkin istakao je da pojedini ljudi ne žele da sagledaju prave razloge za sve što se dešava u Ukrajini i stalno se pitaju na koji način je Rusija umešana. Čurkin upozorava da je narod na jugoistoku Ukrajine veoma zabrinut za svoju budućnost i da ne želi da mu iko govori kako da živi, a naročito ne radikalni ekstremisti. Njegova svetost, patrijarh srpski gospodin Irinej, služio je na praznik Cvet i praznik posvećen ulasku Hristovom u Jerusalim, svetu arhijerejsku liturgiju u Beogradskoj sabornoj crkvi. Patrijarh je posle liturgije primio delegaciju pravoslavne vojne misije koju je predvodio Igor Jevgenjević Smikov, rukovodilac misije i savjetnik prvog jerarha Ruske pravoslavne zagranične crkve u ime mitropolita istočnoameričkog i njujorškog. Gospodina Ilariona Smikov je uručio patrijarhu Irineju gramatu za lične zasluge prema ruskom narodu, a u ime parlamentarnog centra Celovita bezbednost otadžbine orden za zasluge drugog stepena sa mačevima za zbližavanje bratskih naroda Rusije. Ceremoniji uručivanja ordena kao i liturgiji u sabornoj crkvi prisustvovao je i narodni poslanik Dragomir J. Karić. Kraljica Marija Karađorđević rehabilitovana je odlukom Višeg suda u Beogradu, a ukaz iz 1947. godine kojim joj je oduzeto državljanstvo i konfiskovana imovina proglašen je ništavnim u delu koji se odnosi na kraljicu Mariju. Sud je ocenio da je ukazom kraljica Marija iz političkih i ideoloških razloga bila lišena ljudskih prava, poput prava na glas, državljanstvo i imovinu. Princeza Linda Karađorđević istakla je da je za nju i njenu porodicu ovo veoma značajan događaj. Ovaj dan za sve nas je dan kad kraljica Marija ponovo zauzima svoje mesto u istoriji kako treba. Manifestacija Dani Beograda biće održana od 16. do 19. aprila, a tim povodom u prestonici Srbije biće organizovan bogat kulturni i obrazovni program, poput turističkih obilazaka grada, izložbi, koncerata, predavanja, radionica i tribina. Novina ovogodišnje manifestacije je da će biti otvorena zgrada Starog dvora, a biće održan i dan otvorenih muzeja, kada će ulaz u mnoge gradske muzeje biti besplatan. Dani Beograda posvećeni su značajnim datumima u istoriji našeg grada. 16. aprila 878. godine slovensko ime Beograd prvi put je pomenuto u jednom pisanom dokumentu, pismu pape Jovana VIII. Bugarskom knezu Borisu. A kako kažu meteorolozi, sutra nam stiže zahlađenje i sneg u višim predelima.
U Srbiji sutra pretežno oblačno i osetno hladnije sa kišom i pljuskovima u brdsko-planinskim predelima iznad 800 metara nadmorske visine sa susnežicom i snegom. Samo će na krajnjem severu zemlje biti pretežno sunčano i suvo. Duvaće umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 3 stepena na jugu do 10 stepeni na severu i istoku zemlje. Maksimalna dnevna od 7 do 16 stepeni. U Beogradu sutra promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i sa slabom kišom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 13 stepeni. Kasnije posle podne i uveče smanjenje oblačnosti. Gledali ste Telefakt, za više informacija posetite naš sajt bktvnews.com. Prijetno večer.